Preko 150 izlagača iz Srbije i zemalja regiona predstavit će se na 11. regionalnom sajmu privrede u Novoj Pazovi. Za sve privrednike obezbeđen je izlagački prostor na preko 1000 metara kvadratnih, zahvaljujući lokalnoj samoupravi. Mi možemo se pohvaliti time da smo mi za trećinu, znači 30% manja nam je nezaposlenost od apsolutnog iznosa broja zaposlenih iz 2012. recimo do današnjeg dana 2017. godine. To je znači trećina nezaposlenosti rešena za ove prethodne 3-4 godine, to zaista nije mala stvar. Još u bivšoj Jugoslaviji opština Stara Pazova bila je prepoznatljiva po maloj privredi, da bi danas postala privredno čudo kada je u pitanju stepen razvijenosti, ističu u Privrednoj komori Srbije. Ove godine je ekonomska regija u slivu reke Save takođe prisutna kao međunarodna organizacija ili institucija. Ona će biti 6. održana u Staroj Pazovi u opštini, gde praktično učestvuje 17 regionalnih komora iz bivše Jugoslavije. Domaćin skupa bila je Privredna komora Vojvodine, koja će u saradnji sa Privrednom komorom Srbije i ove godine pružiti značajnu podršku u realizaciji ove privredne manifestacije. Davno je prevazišao regionalni karakter, nije to sajam opštine Stara Pazova ili Sremskog okruga, niti pokrajinski, nego sajam koji, kako reče gospodin Božić, ima i izlagače i učesnike koji su i van teritorije Srbije. Pored izlagačkog programa metalne i plastične galanterije, građevinarstva, prehrambene industrije i turizma, organizatori najavljuju i prateće manifestacije poput sajma zapošljavanja, predavanja i degustacija, a mladi nezaposleni će i ove godine imati priliku da pronađu zaposlenje.